Pa teške, koliko teške ima? Četvrti. Pa ćemo biti Tobi, Herkules. Tu je reba. Tobi, Tobi. Čeka, on dole? Nije on došao još? Malo prije došao. Malo prije došao. Došao je, došao. Viš, Ducelja, gaš, Čepu. Ja je sa njim, Gagano. Ja bi se ženio. Neki dan išao na pijaza kupi motor. On? Da, ja bim. Ima za sve neko? Da. Pa ne, a koji? Pa nije, pa normalno. Mladi se jebio te niko da ovdje nije stigao. Ovdje se sad lomi. Simić. Najić i ovaj Đukić. Sad će ovaj bombarder prebući. Sad bombarder, bombarder i Đukić. Ja mi Đukić ovdje. Jel vozi Đukić sada? Da, veliko Đukić. Ovo je Đukić. Kakav bombardijer su najjači? Kakav? Neće bombardijer najjači. Biti Ferrari bombardijer. Boris Mavić. Juče je 50 kubika izvukao na Kraševa. Danas je došao podržati Đukića i Babića. Osvojili su titulu Pero Lake. Mogu li osvojiti Laku? Čim završi Laka, odmah prijavljamo sedmu ovdje na bini. Izlačimo broje. Dajmo pauzu od 25 minuta. Nema pauze, zaboravimo. I onda počinje srednja i teška bez pauze. Nemoj, tata se potpuno. Tata se na duo. Ne može. Samo kaže, idemo dalje. Okrećemo se.